Vaskularni hirurg iz Kliničkog centra Srbije, docent dr. Nikola Ilić, obavio je nekoliko značajnih operacija u opštoj bolnici Novi Pazar. Ova poseta eminentnog hirurga deo je potpisanog strateškog sporazuma opšte bolnice o saradnji sa više eminentnih medicinskih ustanova u Beogradu. Dr. Ilić je osim operacija pregledao i više od 50 pacijenata. Operacije koje su danas obavljene u opštoj bolnici Novi Pazar do sada se nisu ovde radile, već su pacijenti, a to su uglavnom oni koji su na dijalizi, slati u veće zdravstvene centre. Vaskularni hirurg iz Kliničkog centra Srbije, docent dr. Nikola Ilić, obavio je nekoliko ozbiljnih operacija, a novopazarski hirurzi su imali priliku da nauče dosta. Kada je u pitanju patologija koja se ovde najčešće viđa, to su prevashodno bolesnici sa perifernom ishemijskom bolešću, kao i bolesnici koji zahtevaju izvesne pristupe, takozvane vaskularne pristupe za dijalizu, bolesnici sa hroničnom bubrežnom insuficijencijom, veliki broj bolesnika sa varikoznim venama, kao i bolesnici sa nadimljotskom bolešću. Generalno, to je najčešća patologija koja se ovde viđa i u tu patologiju spadaju izuzetno teški bolesnici koji zahtevaju vrlo brzu i hitnu intervenciju i cilj upravo ove saradnje je da se takve bolesnici adekvatno brzo selektuju i da se transportuju za Beograd ukoliko to nije moguće rešiti ovde. I to je praktično svakodnevna potreba za vaskularnim pristupima koji su i žila kucavica naših bolesnika. Dosta smo te, kako je rekao direktor, bolesnike slali prema Beogradu ili nekom drugom višem centru, tako da smo opterećivali dodatno kolege njihove dijalize. E sad se nadam da će da ova praksa zaživi i da ćemo mi ovdje moći da servisiramo te naše bolesnike i da pomažemo drugim okolnim centrima za dijalizu, a za nas je to od neobičnog značaja. Ja bih rekao čak istorijski slučaj, što kažu istorijski događaj, ovdje se prvi put kreira jedna AV fistula u našem centru, što predstavlja jednu i krunu i mog rada i zalaganja svih ovih godina i našeg menadžmenta što su omogućili nama da to odradimo ovde. Znači nam puno, daje nam sigurnost, učimo nove stvari i nadamo se da ćemo u budućnosti moći da bar deo onoga što on bude radio ovde, da izvedemo kako samostalno, tako i zajedno sa njim. Tako da mnogome nam pomaže u svakom slučaju ovakvi dolasci i nadam se još uspešnije saradnje u budućnosti. Direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović, zadovoljan je kako teče implementacija strateškog sporazuma o saradnji sa eminentnim medicinskim ustanovama u Beogradu. Zaista mi je veliko zadovoljstvo danas po drugi put ugostimo našeg prijatelja, docenta doktora Nikolu Ilića, vaskularnog hirurga iz Kliničkog centra Srbije, Klinika za vaskularnu hirurgiju. I njemu i profesoru Lazaru Davidoviću velika zahvalnost što su podržali opštu bolnicu Novi Pazar i što žele da svojim prisustvom pomognu nama ovde. Evo danas je doktor radio prve operacije koje su bile neophodne našim pacijentima koji su na programu dijalize. To smo do sada slali u Beograd. Nadam se da će ova praksa zaživeti, da što veći broj pacijenata koji imaju potrebe za raznim vaskularnim intervencijama to obavljaju ovde kod nas. Osim što radi te intervencije, doktor Ilić ima i 50 do 60 ambulantnih pregleda. Dolaskom najboljih medicinskih stručnjaka u Novi Pazar i obavljanje nekih od najkomplikovanijih hirurških zahvata, nivo i kvalitet lečenja u opštoj bolnici je evidentno porastao, pa se očekuje da u narednom periodu ova bolnica postane jedna od najeminentnijih u Srbiji.